Poštovani gledaoci, pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji su prilikom pretresa stana 30-godišnjeg ŽM pronašli i zaplenili 35,6 grama praškaste supstancije sumnjive na heroin, kao i izvesnu sumu novca za koji se sumnja da potiče od preprodaje narkotika. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom za neovlašćenu proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga, određeno je zadržavanje do 48 časova. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić i ambasador SAD-a u Srbiji Michael Kirby saglasili su se da treba više raditi preventivno kako bi se unapred otklonile mogućnosti bilo kakve terorističke pretnje u Evropi. Predsjednik Nikolić je poručio da pariska tragedija ne sme da natera Evropu da prestane da iskazuje humanost i solidarnost prema migrantima koji su od istog tog zla i pobegli iz svojih domova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić ponovio je da Srbija neće podizati ograde i bodljikave žice na svojim granicama i da će sprovoditi kontradiverzione preglede svuda i na svakom mestu. Građanima poručuje da ne moraju da brinu zbog terorističkih napada jer će država učiniti sve kako bi se osjećali sigurno i bezbedno. Aleksandar Vučić je sa visokim komesarom Ujedinjenih nacija za izbjeglice Antonijom Guterešom obišao privremeni prihvatni centar za migrante u Preševu, gdje su se upoznali sa procedurom i uslovima u kojima migranti borave. Sutra u periodu od 10 do 14 časova u Vojku zbog elektromontažnih radova bez napona će biti sljedeće trafostanice: Hivo Komerc, Grobljanska, Stevana Popova, Sestara Grujić, Mlin, Janka Čmelika i Nikole Filipina. Istog dana u periodu od 11 do 14 časova u Vojku zbog elektromontažnih radova bez napona će biti trafostanice Ekonomija, Maršala Tita 1 i 2, Solunska, Galvano Proizvod, Save Čubanovića, Nikole Grulovića, Bratel, Centar, Nova Centar, Wolf, Lenjinova, Lenjinova 2, Bogosava Grujina i Poljo Agrar. Također sutra u mestu Novi Banovci od 8 do 14 časova bez struje će biti ulice Vojvođanska, Džervinska, Dunavska, Ribarska od broja 1 do broja 19, Vinogradska, Banatska, Skendera Kulenovića, Zemunska, Radnička, Vrtlarska, Svetosavska od ulice Sportske do kraja, Save Šumanovića, Karađorđeva, Cara Dušana, Burgenova, Krešina, Branka Ćopića, Bosanska, Pinkijeva, Partizanska od broja 75 i broja 95 do kraja i Ljubomira Štekovića. Do 30. novembra otvoren je konkurs za regresiranje troškova prevoza studenata u međumesnom saobraćaju za školsku 2015-2016. godinu, a sredstva za ove namene obezbeđuje autonomna pokrajina Vojvodina. Pravo da konkurišu imaju studenti koji imaju prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova, koji svakodnevno putuju na međumesnoj relaciji od mesta stanovanja do visokoškolskih ustanova, iako nisu korisnici smeštaja u studentskim centrima. Uslov je i da se školuju na teret budžeta, da prvi put upisuju godinu studija i da nisu korisnici studentskih stipendija i kredita, kaže Željko Šolaja, načelnik Odeljenja za društvene delatnosti. Uz prijavu na konkurs na pisarnici u zgradi opštine treba priložiti uverenje o prebivalištu ili kopiju lične karte sa upisanom adresom stanovanja, potvrdu visokoškolske ustanove koju pohađaju, kopiju indeksa na kojoj se vidi upisan posljednji semestar, a treba priložiti i kopiju aktivne kartice tekućeg računa banke. Sutra u periodu od 7 do 16 časova na državnom putu prvog A reda obilaznica oko Beograda u zoni Dobanovačke i Surčinske petlje izvodit će se radovi na redovnom održavanju asfalta. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije apeluju na sve vozače da obrate pažnju na postavljenu privremenu saobraćajnu signalizaciju, da ograniče svoju brzinu, budu oprezni u vožnji i povedu računa o bezbednosti radnika koji izvode radove. Prelazimo na sport. U prvom kolu Kupa Srbije košarkaši Dunava i Starih Banovaca koji se takmiče u drugoj ligi Srbije igraće u Belegišu protiv FMP Železnika, odlučeno je žrebom u Beogradu. Utakmica će se igrati u sredu 25. novembra u hali osnovne škole Vera Miščević u Belegišu. U Novom Sadu u osmom kolu druge lige grupa Vojvodina šahisti Omladinca iz Novih Banovaca pobedili su Staru Pazovu sa 3,5:2,5, a Banovci Dunav su savladali Kraljicu iz Petrova Radina sa 4,5:1,5. Kolo pre kraja prvi je Naftagas iz Elemira sa 22 boda, Omladinac je drugi sa 17, Stara Pazova je šesta sa 8 bodova, a Banovci Dunav su osmi sa 6 bodova.
Vreme sutra pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Temperatura u Staroj Pazovi će se kretati u intervalu od 7 do 18 stepeni Celzijusa. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.